Od ukupno 40 klizišta koliko je evidentirano na putnoj infrastrukturi na teritoriji opštine Lučani, do sada je sanirano više od polovine. Poslednje u nizu sanirano je klizište na putnom pravcu Guča-Čačak, a najugroženija dionica bila u selu Grab. U toku jučerašnjeg dana izvedeni su završni radovi, odnosno asfaltiranje ukupnoj dužini od 300 metara. Pre ovoga smo imali sanaciju tri najveća klizišta u opštini na Grabskom putu, odrađeni su zemljani radovi, iskopi i tamponiranje kamenom, pustili smo par dana da se materijal slegne i sada smo došli ovdje da asfaltiramo. Ukupna deonica koja se asfaltira je negdje oko 300 metara, podeljena u tri etape, pošto smo imali tri velika klizišta. Pripremljene radove izvela je preduzeće Direkcija za izgradnju opštine Lučani svojim sredstvima i svojom mehanizacijom. Radovi su koštale negdje oko 1.400.000, tako da smo tim putem uštedili znatna sredstva. Milenković kaže da su značajna sredstva ušteđena i zahvaljujući donaciju asfaltu javnog preduzeća Putevi Srbije. Asfaltiranje izvodi preduzeće Štrabaga, u stvari to je donacija Puteva Srbije koju smo dobili i zašli su nam u susret da odradimo ova tri klizišta. Vrednost asfaltiranja je do 1.000.000 dinara. Kada su u pitanju preostala klizišta na opštinskim putevima prvog i drugog reda, Milenković ističe da će nastavak radova na njihovoj sanaciji uslediti nakon 55. sabora trubača.